أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste se grijeha klonili. I to neznatan broj dana, a onome od vas koji bude bolestan ili na putu, isti broj drugih dana, onima koji ga jedva podnose, otkup je da jednog siromaha nahrane, ako drage volje da više, za njega je bolje, a bolje vam je, neka znate, da postite. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede. Ako se razboli ili se na putu zadesi, neka isti broj dana naposti. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. Dozvoljava vam se da se u noćima dok traje post sastajete sa svojim ženama. One su odjeća vaša, a vi ste njihova odjeća. Allah zna da vam je bilo teško, pa je prihvatio pokajanje vaše i oprostio vam. Zato se sada sastajte sa njima u želji da dobijete ono što vam je Allah već odredio. Jedite i pijte sve dok ne budete mogli razlikovati bijelu nit od crne niti zore. Od tada postite sve do noći. Sa ženama ne smijete imati snošaja dok ste u itikafu u džamijama. To su Allahove granice i ne približujte im se. Eto, tako Allah objašnjava ljudima propise svoje da bi se onoga što im je zabranjeno klonili. Hadž i umru radi Allaha izvršavajte, a ako budete spriječeni, onda kurbane koji vam se nađu pri ruci zakoljite, a glave svoje, dok kurbani ne stignu do mjesta svoga, ne brijte. A onaj među vama koji se razboli ili ga glavobolja muči, neka se postom ili milostinjom ili kurbanom iskupi. Kada budete slobodni, obavite umru do hadža i zakoljite kurban do koga možete lahko doći. A onaj koga ne nađe, neka posti 3 dana u danima hadža i 7 dana po povratku, to jest punih 10 dana. To je za onoga koji nije iz Mekke. I bojite se Allaha i znajte da On teško kažnjava.